Prva privredna sajmska manifestacija Zara Biznet pod sloganom Poveži se zvanično je počela danas u Zrenjaninskoj hali Madison i okupila brojne izlagače, preduzetnike i privredne subjekte sa ciljem njihovog međusobnog povezivanja, dogovaranja novih oblika saradnje i sklapanja novih poslovnih aranžmana. Prisutne je najpre pozdravio gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić, rekavši da je novi sajmski prostor hale Madison doneo mogućnost za realizaciju mnogih značajnih poslovnih ideja, a da je Zara Biznet jedna od njih. Novi prostor naravno donosi i nove ideje. Ovo je novi iskorak, novo povezivanje preduzetnika, razmjena ideja i primjer dobre prakse, prilagođavanje biznisa novim savremenim trendovima. Na sajmu će biti reči i o povezivanju privrede i obrazovanja, što posebno smatramo značajnim i u čemu Zrenjanin već ostvaruje veliki napredak. Trudimo se da Zrenjanin predstavimo kao dobro mesto za investiranje. Znamo da je Zrenjanin baš dobro mesto za investitore, o tome svedoče i mnoge nagrade koje dobijamo od relevantnih institucija van države Srbije, od Financial Timesa i ostalih institucija koje procenjuju koje je mesto za investiranje, i zrenjanske industrijske zone su proglašene među najboljima i u istočnoj Evropi i jugoistočnoj Evropi. Svedoci ste da smo i juče na skupštini grada novih 500 hektara odredili za nastavak proširenja industrijskih zona, jer znamo šta radimo, znamo s kakvim investitorima pričamo i sigurni smo da će Zrenjanin u narednom periodu opet biti veliki industrijski centar, ne samo u Srbiji, nego i u celom regionu. Čast da otvori manifestaciju imao je ministar privrede u vladi Republike Srbije Goran Knežević, koji je rekao da manifestacija Zara Biznet podržava duh preduzetništva, što je jedan od osnovnih prioriteta Ministarstva privrede, a da male i srednje preduzeća koja su deo manifestacije predstavljaju najvitalniji i najčvršći segment naše privrede. Mi smo hteli i želeli i hoćemo da produžimo tu našu saradnju, našu podršku malim i srednjim preduzećima, jer želimo da oni budu motor ove naše privrede i oni to u principu jesu. Mogu da se vrlo brzo prilagode tržišnim uslovima, imaju ogromnu šansu sa velikim investitorima koji dolaze, jer oni traže kooperantsku i dobavljačku mrežu, tako da treba ih uvezati i sa njima. I oni jesu, kao što sam rekao, vrlo vitalni i mogu da se prilagode svim uslovima tržišta. Zato mi kao država to podržavamo, zato smo u kontinuitetu nastavili godinu preduzetništva u deceniju preduzetništva, izdvojili smo kao vlada izuzetno velika sredstva i plus još određene kreditne linije, evropske linije koje nam jako dobro dođu i koje su vrlo iskorišćene. Tako da očekujemo i u sledećoj godini najmanje iste rezultate kao i ove, a to je novo zapošljavanje, nova radna mesta i ono što je za mene izuzetno važno, a to je razvoj tog preduzetničkog duha. I zato nam je važna ova manifestacija, da se ljudi upoznaju, da spoznaju da to preduzetništvo nije ono, znate kako se pre, kako je uvreženo mišljenje bilo, to su neki koji ne plaćaju porez, koji pokušavaju da rade nešto na crno, ne. To je, kao što sam rekao, jedan izuzetno zdrav i dobar deo naše privrede i mi ćemo ga i dalje podsticati. Prvi Zara Biznet organizuju grad Zrenjanin i Unija poslodavaca Srbije Poslodavci Zrenjanin, ispred koje se obratio predsednik upravnog odbora Goran Nešić. Da se zahvalim svima, naročito gradu koji je prepoznao značaj ovakve manifestacije, svim izlagačima koji ima blizu 100, što vide značaj ovih regionalnih sajmova, prirodnih manifestacija, gde mali mikroizlagači imaju priliku da se prikažu potencijalno većim sistemima, velikim trgovinskim lancima i da domaći trgovinski lanac istaknem kao nekoga ko je značajno pomogao organizaciju jednog ovakvog sajma, neko ko može robu i usluge, znači proizvode sa ovog regiona da plasira. Prve godine kako organizujemo ovo, Unija poslodavaca Zrenjanina je lokalna organizacija koja broji blizu 160 članica, jedna od najbolje organizovanih lokalnih organizacija Unije poslodavaca Srbije, koje jeste ovo mesto i prilika da svojim članovima da mogućnost da se pokažu, vide, i jeste tema ovog sajma Poveži se, a to je da privreda srednjeg Banata međusobno razgovara, pokaže svoje usluge, svoje proizvode i da zajednički pokušamo da na nivou srednjeg Banata
pomognemo da privreda se bolje i lakše razvija. Generalni pokrovitelj manifestacije je domaći trgovački lanac DTL ispred koga se obratio Dragoljub Bjeloglav. Domaći trgovački lanac okuplja 13 regionalnih trgovačkih lanaca i to je preko 600 maloprodajnih objekata koje rade gotovo na nivou čitave Srbije. Godišnji prihodi su negde oko 40 milijardi. I ono zbog čega je DTL podržao ovakvu manifestaciju kao generalni pokrovitelj jeste razlog što se koncepcija i sam sadržaj ove manifestacije poklapa sa misijom i vizijom domaćeg trgovačkog lanca. Odnosno, mi iskreno verujemo da umreženi sa svojim komšijama, da sa lokalnim proizvođačima možemo da doprinesemo razvoju zajednice u kojoj živimo i radimo, a to može biti onda na opšte dobro svih ljudi koji žive u tim sredinama, jer ne može se razvijati biznis i u trgovini u sredinama u kojima nema dovoljno novca i potrošačke moći. Privredna manifestacija ZR Biznet biće otvorena do subote 30. septembra do 14 časova.